Uređenje vodotokova u značajnoj meri doprinosi smanjenju rizika od poplava. Zbog toga će Okružni štab za vanredne situacije u ovoj godini, kao i u prethodnoj, preduzeti sve neophodne preventivne mere, kako usled obilnijih padavina ne bi došlo do izlivanja potoka i reka. Mi već imamo definisane, da kažem, kritične tačke na tim vodotocima i vrši se njihovo saniranje. Pre svega, ti vodotoci drugog reda koji su u nadležnosti lokalne samouprave su nam značajni, jer na njih direktno utičemo preko lokalnih samouprava od finansija do izvođenja tih radova. Planom rada Okružnog štaba za vanredne situacije za 2018. godinu predviđeno je i sprovođenje preventivnih mera u oblasti zaštite od požara. To između ostalog podrazumeva kontrolu sprovođenja zakonskih rešenja o zabrani spaljivanja smeća i biljnih ostataka na otvorenom prostoru. Protiv onih koji se ne pridržavaju ovih propisa pokreće se prekršajni i krivični postupak, a predviđene su i visoke novčane kazne. Nadležni podsjećaju i na ozbiljne posljedice paljenja vatre na otvorenom, poput poljskih i šumskih požara koji se mogu proširiti i na naseljena mesta. Bićemo angažovani i dosta ćemo pažnje posvetiti izradi planskih dokumenata, znači procjene i planska dokumenta su na redu u ovoj godini da se urade i po najavama iz sektora za vanredne situacije. Obavit će se i određeni inspekcijski nadzor u toj oblasti, tako da subjekti budu uključeni, odnosno da subjekti sprovedu tu obavezu u planiranim rokovima koji su ostavljeni i koji su definisani propisima. U Okružnom štabu naglašavaju da je prethodna godina bila jedna od mirnijih u poslednjoj deceniji. Osim problema na teritoriji opštine Topola nastalih usled obilnijih padavina u avgustu, na području Šumadijskog upravnog okruga nije bilo vanrednih situacija.